Ruske trupe preuzele su kontrolu nad selom Zagornoje u Zaporoškoj oblasti, saopštila je preslužba Ruskog ministarstva odbrane. Jedinice u sastavu operativne grupe Istok oslobodile su selo Zagornoje u oblasti Zaporožje i zauzele povoljnije borbene položaje, navodi se u izveštaju i dodaje da je ta vojna formacija razbila ljudstvo i opremu 58 motorizovane pešadijske brigade oružanih snaga Ukrajine, 123 odbrambene brigade i 15 brigade nacionalne garde Ukrajine u oblastima Novoselkovke, Zaporoška oblast, Urožajna i Vladimirovke, DPR, prenosi RIA Novosti. Na ovom delu fronta izbačeno je iz stroja 135 pripadnika oružanih snaga Ukrajine, jedno borbeno oklopno vozilo, dva britanska topa samohodno artiljerijsko oruđe AS-90 Brave Heart i haubica F-70, kao i dve stanice za elektronsko ratovanje Bukovelad. Zagorno je četvrto naselje nad kojim su ove nedelje ruske trupe preuzele kontrolu, pošto je 10. juna grupa Vostok oslobodila Staromajorskoje, a sljedećeg dana grupa Zapad je oslobodila Artemovku, Ulnr i Timkovku u Harkovskoj oblasti.